Kraljevsko rodoslovlje Isusovo. Rodoslovlje Isusa Krista, sina Davidova, sina Abrahamova. Abrahamu se rodi Izak. Izaku se rodi Jakov. Jakovu se rodi Đuda i njegova braća. Judi Tamara rodi Peresa i Zeraha. Peresu se rodi Hesron. Hesronu se rodi Ram. Ramu se rodi Aminadab. Aminadabu se rodi Nahšon. Nahšonu se rodi Selma. Selmi Rahaba rodi Boaza. Boazu Ruta rodi Obeda. Obedu se rodi Džišaj. Džišaju se rodi David kralj. Davidu bivša žena Urina rodi Salomona. Salomonu se rodi Roboam. Roboamu se rodi Abija. Abiji se rodi Asa. Asijaj se rodi Jozafat. Jozafatu se rodi Džoram. Joramu se rodi Ahazija. Ahazi se rodi Jotam. Jotamu se rodi Ahaz. Ahazu se rodi Ezekija. Ezekiji se rodi Manaše. Manašeu se rodi Aman. Amonu se rodi Jošija. Jošiji se rodi Jehonija i njegova braća u vrijeme progonstva u Bebilan. Poslije progonstva u Bebilan Jehoniji se rodi Šealtijel. Šealtijelu se rodi Zerubabelgija. Zerubabelu se rodi Abijud. Abijudu se rodi Elijakim. Elijakimu se rodi Ezor. Azoru se rodi Sadok. Sadoku se rodi Ekim. Akimu se rodi Elijud. Elijudu se rodi Eliezar. Eleazaru se rodi Matan. Matanu se rodi Jakov. Jakovu se rodi Josip, muž Marije, od koje se rodio Isus koji se zove Krist. U svemu dakle, od Abrahama do Davida 14 naraštaja, od Davida do progonstva u Bebilan 14 naraštaja, poslije progonstva u Bebilan do Krista 14 naraštaja. Navještenje Josipu. A rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin, pravedan, ne htjede je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to osnovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukazao u snu i reče: Josipe, sine Davidav, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Sve se to dogodilo da se ispuni što Gospodin reče po proroku. Evo, djevica će začeti i roditi sina. I nadjenut će mu se ime Emanuel. Što znači, s nama Bog. Kad se Josip probudi oda sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodnji, uze k sebi svoju ženu. I ne upoznaje dok ne rodi sina. I nadjenu mu ime Isus.